Dragici Simić i Dušanu Joksimoviću iz Obudovca prve igračke bile su crne i bijele šahovske figure, a prostor za igru 64 polja šahovske table. Stoga ne čude uspjesi koje postižu na republičkim i državnim prvenstvima, sa kojih u Obudovac donose najsjajnije medalje. Dušan je 2015. godine Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu predstavljao na svjetskom šahovskom prvenstvu u Grčkoj. 2015. godine sam osvojio drugo mjesto na republičkom takmičenju i drugo mjesto na državnom i otišao sam u Grčku. Tamo sam upoznao dosta prijatelja. Rezultat je bio meni odličan tamo, pošto ipak bilo djece iz Amerike, Rusije, Kine, a ja sam bio iz Bosne i Hercegovine i opet sam ostvario jedan veliki dobar rezultat za mene. Dragici se također ukazala prilika da prošle godine učestvuje na svjetskom prvenstvu u Urugvaju, ali zbog velike udaljenosti Bosna i Hercegovina nije poslala reprezentaciju na takmičenje. 2015. godine sam osvojila na prvenstvu Republike Srpske 3. mjesto i onda smo išli na prvenstvo Bosne i Hercegovine u Neum, tu sam bila 4. A ove godine smo na prvenstvu Republike Srpske osvojila sam opet 3. mjesto i onda smo išli na prvenstvo Bosne i Hercegovine u Zencu, tu sam osvojila 2. mjesto i stekla pravo na učilištu svijeta u Urugvaju, ali tamo nisam mogli otići. Dragica i Dušan su polaznici škole šaha, koju je šahovski klub Crvena zvijezda osnovao prije 5 godina i kroz koju je do sada prošlo 60 djece osnovnoškolskog uzrasta. Polaznici škole šaha su na više republičkih i državnih takmičenja samo u prošloj godini osvojili 10 medalja. Prvo što nas čeka, znači od takmičenja, čeka nas u Dvoroma prvenstvo Republike Srpske. To je neka početna tačka od koje krećemo. Ukoliko tu, znači, uzmemo jednu od medalja, od 3 prva mjesta, znači idemo na prvenstvo Bosne i Hercegovine. Sa prvenstva Bosne i Hercegovine treba se uzeti 1. ili 2. mjesto, da bi stekli pravo na učešće, znači prvenstvo Evrope, odnosno svijeta. Šahovski klub Crvena zvijezda iz Obudovca osnovan je prije 37 godina, a seniorska ekipa se takmiči u 2. ligi Srpske. Da šah u ovom posavskom mjestu ima lijepu budućnost, govore uspjesi ovih mladih šahista koji se i sada pripremaju za predstojeća takmičenja.